Milanovčani su sinoć bili najjača podrška svom sugrađaninu, drugu i bratu. Na donatorskoj večeri za Mirka Topića, kome je hitno potreban novac za nastavak lečenja u Turskoj, prisustvovalo je oko 600 učesnika u hotelu Šumadija. Mirko se bori već 3 mjeseca sa akutnom limfoblastičnom leukemijom na kliničkom centru u Beogradu. Tamo je hospitalizovan, bio je prvo u Kragujevcu, tamo je prebačen i nastavak lečenja se očekuje u Turskoj u vidu transplantacije matične ćelije. Mirko da pobedi, on je kapiten, mi smo igrači. Uz poruke podrške Mirku i jedno veliko hvala gradu, organizatori su rekli da su sugrađani ponovo pokazali da su najhumaniji. Mirku želimo sve najbolje u ime ovog naroda što je došao i celog Milanovca. Ne bih sad izdvajao nekoga, se zahvalim posebno, svi su pomogli, svi privrednici, gospodin koji je hotel dao, ostali, znači ne bih stvarno imenio nikoga posebno, možda nekom drugom prilikom kada Mirko bude došao kao pobednik. U organizaciji sinoćnjeg događaja učestvovao je fudbalski klub Velereč 94, koji je uz podršku brojnih prijatelja, sponzora i hotela uspio da okupi ovako veliki broj sugrađana. U klubu do kraja godine najavljuju i naredne akcije za Mirka. Prevashodno htio bih da se zahvalim svim Milanovčanima koji su, evo da kažem, ispunili hotel do posljednjeg mjesta i imali smo, da kažem, potražnju za još jednim hotelom što se tiče karata. Ne znam da li je dovoljno, ali evo mi nastavljamo, da kažem, sljedeća naša akcija je prikupljanje sredstava u kontaktu sa Brezom i par pevača sa estrade, naše estrade, gdje ćemo nastaviti prikupljanje sredstava i nadam se do decembra ispuniti cilj Mirkovi i skupiti tih 200.000 evra koje su mu potrebni za njegovo lečenje. Na donatorskoj večeri prodato je 600 karata po cijeni od 3.000 dinara. Na humanitarnoj licitaciji dreseva sa autogramima naših poznatih reprezentativaca Tadića, Vlahovića, Kostića, Nastasića, čija je početna cena bila 10, prodat je dres po najvišoj ceni od 65.000 dinara. Organizatori se zahvaljuju sugrađanima na velikom odzivu, milanovačkim privrednicima kao i sponzorima van područja Milanovačke opštine.